U organizaciji sportskog udruženja Student Sombor, a uz podršku grada Sombora, na terenu u Jamama uspešno je realizovan 13. po redu vidovdanski turnir u basketu. Turnir je zvanično otvorio gradonačelnik Sombora Antonio Ratković, koji je poželio puno uspeha svim takmičarima, naglasivši da mu je izuzetno drago da je Sombor domaćin jedne ovakve manifestacije. Ovakvi turniri znače samom gradu i iz tog razloga je grad i podržao sportsko udruženje i finansirao jednim delom ovu manifestaciju, ovaj turnir. Ono što je nama najbitnije i što bi volili da što više bude ovde i dece da gledaju i da danas sutra krenu i oni s njihovim stopama i da se bave sportom. Na ovogodišnjem turniru učestvovalo je ukupno 18 ekipa, a pored domaćih sastava učešće su uzele i ekipe iz Beograda, Novog Sada, Apatina, Kule, Odžaka, Sivca, Prigrevice, Vrbasa i Crvenke, što je prema rečima predsjednika Sportskog saveza grada Sombora Zorana Bojića upravo ono što je najveći uspeh ovog događaja. Ovdje imate i neke potencijalne reprezentativce, profesionalci koji idu s turnira na turnir, opasne ekipe koje se takmiče na svim velikim turnirima. Izuzetno je zadovoljstvo biti ovdje. Organizator Jovan Uzelac izrazio je zadovoljstvo što je vidovdanski turnir postao tradicionalni događaj koji se uspešno realizuje iz godine u godinu, a potom se zahvalio lokalnoj samoupravi koja je delom zaslužna za to. Ovim putem bi se zahvalio svim sponzorima koji su pomogli organizaciju ovog turnira i grad Sombor i lokalnu samoupravu koji su također prepoznali važnost ovog projekta i podržali ga u njegovoj realizaciji. Ljubitelji košarke imali su priliku da uživaju kvalitetnim i neizvesnim mečevima kako seniorskih, tako i kadetskih grupa, koje su pokazale šta znači prava sportska fair play igra. U seniorskom uzrastu najbolje je bila novosadska ekipa AK Sekulić, drugo mesto je pripalo ekipi 3x3 Zemara iz Novog Sada, dok je treća bila ekipa Jo Mičko, također iz Novog Sada. Među kadetima najuspešniji su bili košarkaši Protokula iz Novog Sada, srebro su osvojili 4 pika juniori iz Sombora, a treće mesto zauzela je novosadska ekipa Crazy Boys.